zatim Allah kaže onaj koji udjeljuje, pa svoj metak, ne tuđi metak, svoj, onom koje je potrebno, kaže Allah, i vjeruje, potvrđuje istinitost i očekujući nagradu od Allaha, istinitost dženeta, džehennema, la ilaha illallah, sve što govorimo, festira, kaže Allah, feseno je siru uli ljusra, mi ćemo mu put koji vodi ka dženetu lažiti. Kaže Allah, on nam embehile, ostavna, okjetere bi husna, feseno je siru uli na usramu. A onome koji je škrt i osjeća se neovisnim. I ono najvažnije, najljepše poriče, negira, smatra lažnim, kaže, njemu ćemo put ka dženemu olačati. Čovjek radi na ovom svijetu i Allah mu, zbog dobrih djela koje radi, on olakšava druga velika dobra djela. I ide iz dobrog djela u dobro djelo. Dok insan možda krene sa haramima malim, pa je veći, otvaram se s vama haram za haramom, i pada iskušenje veće i veće, i aj ne osjećam. Nekada insan dođe u musibetu, pita šta mi je. Kako da se istupam iz ovoga? Pa šta si radio? Uzeo par kredita, ustavak, otvorio sebi rat i kažeš, ne znam šta mi je, ne ide me nešto. Problemi u porodici, problemi ovdje, problemi. Mora da bi problem kad si ti tako sebi napravio musibet.